Crvena zvezda savladala je francuski Orleans 85-75 i time definitivno overila prvo mesto u H grupi Eurokupa. Crveno-beli su do triumfa došli zahvaljujući fantastičnoj igri u trećoj četvrtini, u kojoj su pojačali odbranu, a na drugoj strani protivniku ubacili čak 31 poen, iako su na poluvreme gubili sa 6 razlike. Fenomenalnu partiju u dresu Crvene zvezde pružio je Subotić sa 24 poena, uz samo 2 promašaja iz igre. Igor Rakočević i Raško Katić dodali su još po 16. U domaćem timu najzapaženiji bio Jamar Young sa 25 poena, a Chris Hill ubacio je 17. Izabranicima Vlade Vukojičića ovo je bila 11. uzastopna pobeda računajući sva takmičenja, a 5. u Eurokupu. U okviru H grupe sinoć je odigrana i utakmica u Sevilji, gde je italijanski Dinamo Sassari savladao domaći KHSOL sa 85-76.